Od danas, 1. jula, počinju da važe nove uvećene akcize na naftne derivate, cigarete, cigarilose, tečnost za punjenje elektronskih cigareta, alkoholna pića i kafu. To će se odmah odraziti na veoma blagi rast cena ovih proizvoda, osim cigareta koje će najverovatnije biti u proseku za 10 dinara skuplje, ali od druge i treće sedmice jula, i to u zavisnosti od proizvođača. Na osnovu ranijih korekcija cena goriva može se zaključiti da nema pravila kako će nove dažbine uticati na njihovu visinu. Trgovci otkrivaju da su od danas pojedina žestoka pića skuplja za 2,5 dinara po litru, a pivo za 50 para. Potrošači će 100 grama kafe plaćati 20 para više. U javnosti se spekuliše da bi poskupljenje goriva moglo da utiče na skok cena mnogih namirnica, ali za sada nema osnova za takve tvrdnje. Dobavljači obično najavljuju korekciju cena 5 dana unapred, a do sada na tom spisku nema osnovnih životnih namirnica. Sokovi pojedinih proizvođača će poskupeti od 2 do 5 dinara, ali zbog drugog razloga skoka cena sirovine. Duvandžije se na drugoj strani prilagođavaju povećanju cena 2 puta godišnje, što je predviđeno akciznim kalendarom koji je usvojen još 2017. godine. To podrazumeva da se na 6 meseci uvećava specifična akciza. Uz nju se na cenu cigareta zaračunava i proporcionalna akciza od 33% cene, a na sve to se dodaje i PDV. Prilikom prošlog pomeranja, cena paklice u proseku bila viša za 10 dinara, očekuje se da će tako biti i ovoga puta. Osim za cigarete, cene se usklađuju i za rezani duvan. Podsjetimo, Srbija mora da dostigne standarde Evropske unije koji propisuju da je visina minimalne akcize 90 evra na 1000 cigareta. U Srbiji je sada oko 60 evra, čime naša država i dalje spada u one u kojima su cigarete najjeftinije. Primjena novih akciza trebalo je da počne još 1. februara, ali je odložena za 1. jun, a onda pomerena za još mesec dana i odložena za 1. juli. Ove dažbine su usklađene sa godišnjim indeksom potrošačkih cena u prošloj godini.